Dr. Hafiz Haris Efendija Hadžić iz Novog Pazara i ekipa sa kojom je radio uspješno su krunisali svoj jednogodišnji rad. Oni su snimili cjelokupni Kur'an časni u vidu zvučnog zapisa koji će vjernici moći slušati i na taj način se družiti sa časnom knjigom. U svijetu je poznata praksa snimanja učenja Allahove Dželešanu u knjigi Kur'ana, dok je u našim krajevima manje poznata, ali se ipak koristi. Naime, nekoliko godina prije Haris Efendija ovakav projekat je završio aktuelni dekan Islamskog teološkog fakulteta u Zenici, dr. Hafiz Halil Efendija Mehtić. Naravno, mnogi naši hafizi, imami i karije iz Bosne i Hercegovine i Sandžaka snimali su određene dijelove Kur'ana, po nekoliko džuzeva, nekoliko sura, određena ašera i slično, ali nam nije poznato da je osim ove dvojice još neki Bošnjak snimio na nosaču zvuka učenje kompletnog Kur'ana. Tako je dr. Hafiz Haris Efendija Hadžić postao drugi Bošnjak na svijetu kome je to pošlo za rukom, a treći sa prostora bivše Jugoslavije uz Hafiza Mehtića i Hafiza Aziza Alilija. U toku mjeseca Ramazana 2017. godine u arapskom džematu Tariq bin Ziyad u Frankfurtu, gdje je bio teravih imam sa još jednim hafizom iz Maroka, na insistiranje svojih prijatelja pristaje da započne ovaj projekat. Ističe da ga je prvi podržao i ohrabrio njegov dugogodišnji prijatelj Ahbab iz školskih dana, Haris Efendija Kalač, poznati imam i daje iz džemata IKC Sandžak iz Dortmunda, zajedno sa svojim džematom na čelu sa predsjednikom odbora Hadži Nusretom Balićem. Naglašava zahvalnost za ohrabrivanje i podršku ovom projektu pored svoje porodice, posebno ističe svoje velike prijatelje Murat Efendiju, Mirsad Efendiju, Hadžiju Halila Kuća i Hadžiju Harisa Mustafića, kao i Hamzi Škrijelju, koji je bio veza sa BH produkcijom u kojoj je snimljen ovaj projekat. Na ovom projektu je Hafiz Haris Efendija sa svojom ekipom radio približno godinu dana sa prekidima, snimajući vikendima i slobodnim danima u studiju Džanu Sarajevu, gdje je provodio po nekoliko sati dnevno u tehničkom dijelu. Kao producent ovog djela zadužen je bio poznati kantautor Eldin Huseinbegović, međutim najodgovorniji dio posla, pravilno učenje, obavljao je pod pažljivim nadgledanjem i sugestijama trojice hafiza koji su preslušavali snimljeni materijal. Korektori na snimanju ovog CD-a bili su Kura Hafiz Mustafa Hamiz iz Kaira, magistar Hafiz Nermin Efendija Ibrahimović iz Tešnja i magistar Hafiz Majd Efendija Ibrahimović iz Sarajeva. Treba reći da je snimak urađen u MP3 tehnici, upakovan kao DVD izdanje sa omotnicom u koloru, lijepo dizajnirano i štampano u poznatoj kući Glamour Design DOO iz Vogošće u Sarajevu. Hafiz Haris Efendija Hadžić je učestvovao na više domaćih i internacionalnih takmičenja učača Kur'ana i osvajao zapažene rezultate, te dobijao priznanje i sertifikate za osvojena mjesta. Među Sandžaklijama nosi titulu učača Kur'ana sa najljepšim glasom.